U prelepom ambijentu galerije slika Sava Šumanović u Šidu upriličan je koncert učenica prve godine srednje muzičke škole Stanković iz Beograda. Talentovana je flautistkinje Sofija Ćimović, Katarina Lazović i Milica Trehub za ovu priliku priredile su prigodan repertoar koji su izvele uz klavirsku pratnju profesora Marka Bogdanovića. Više reči o samom repertoaru kazala je profesorka flaute Nataša Perazić-Vrzić. Imali smo prilike da čujemo srednju muzičku školu, muzičke škole Stanković, moje klase, u pitanju je prvi srednje, Katarina Lazović, drugi srednje, Sofija Ćimović i treći srednje, Milica Trehub. Šta su ovom prilikom izvele? Ovom prilikom je izvedeno zapravo čitav niz dela klasične muzike od predstavnika nemačkog italijanskog baroka preko najvećeg kompozitora Wolfganga Amadeusa Mozarta do francuske muzike 19. veka napisane za flautu. Da li je ovo njihov uobičajeni program ili je to možda program za neka takmičenja? Ovo jeste standardni repertoar za flautu, deo standardnog repertoara, ali mi ovo spremamo za takmičenja koje su ispred nas i seriju koncerta koje će izvesti u toku marta i aprila meseca. Povod ovog lepog događaja obrazložio je direktor osnovne muzičke škole Filip Višnjić iz Šida Aleksandar Švarc. Povod je saradnja između dve muzičke škole, muzičke škole iz Beograda i muzičke škole iz Šida, sve u svrhu pripreme učenika za naredni period koji je bogat takmičenjima koji slede, što republička, što ostala takmičenja u Srbiji, u okolišu, što bi rekli. I ovo je prilika, eto, da održimo tu saradnju i da učenici imaju priliku da sviraju i da se pripreme za ta takmičenja. Iz muzičke škole Filipe Višnjić najavili su i sljedeći koncert koji će biti održan 18. marta u galeriji Sava Šumanović sa početkom u 19 časova. Tom prilikom šidskoj publici predstavit će se učenici i profesori muzičke škole Petar Krančević iz Sremske Mitrovice.